Dobro vam večer. Na početku dnevnika vijesti dana. Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona uručen PCR aparat i zaštitna medicinska oprema. COVID-19 uvršten na listu profesionalnih bolesti u federaciji. Od posljedica koronavirusa preminule 4 osobe s područja Tuzlanskog kantona, 166 novo zaraženih. Gost dnevnika ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Amir Kulaglić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv trojice pripadnika Ravnogorskog pokreta. Danas obilježen Međunarodni dan ljudskih prava. O mobilnosti, inovacijama i saobraćajnoj kulturi te korištenju obnovljivih izvora energije razgovarano danas u Tuzli. Sutra oblačno, na planinama centralne istočne Bosne, slab snijeg. Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona danas je uručena medicinska oprema koja uključuje PCR aparat i znatne količine zaštitne medicinske opreme u vrijednosti većoj od 83.000 eura koju je donirala Evropska unija. Donirana oprema je dio ukupne medicinske pomoći Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu u borbi protiv COVID-19 ukupne vrijednosti od 7 miliona eura koja se od marta ove godine isporučuje zdravstvenim ustanovama širom zemlje. Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla uručen je savremeni aparat za PCR testiranje i značajna količina zaštitne medicinske opreme, što je u vremenu pandemije koronavirusa veoma vrijedna donacija, istakao je direktor ove medicinske ustanove Vahid Jusufović. Na ovaj način Tuzlanski UKC proširit će kapacitete testiranja. Imaćemo mogućnost otvaranja druge linije za testiranje PCR testova. I druga stvar, stvorili smo sada rezervu u slučaju da ne do Bog se pokvari onaj aparat koji imamo, isto tako PCR, imamo rezervu. Isto tako ova medicinska zaštitna oprema je došla u pravi trenutak. Povećan je broj hospitaliziranih pacijenata, samim tim i potrošnja medicinske zaštitne opreme. Mene posebno su obradova medicinska zaštitna odjela koja su nam neophodna za naše COVID bolnice. Govoreći o značaju ove donacije, Jasmina Brkić-Đambić, epidemiolog u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, istakla je da i ova institucija uzima uzorke na terenu, pri čemu su najviše orijentisani na staračke domove i institucije od društvenog značaja. U narednom periodu Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona podijelit će opremu domovima zdravlja. Mi smo kontaktirali sve domove zdravlja, napravljena je raspodjela i oni će dobiti određenu količinu ove zaštitne opreme. Znači, došla su zaštitna odijela, navlake za obuću i zaštitne rukavice. Ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona Dajana Čulić kazala je da je, uključujući današnju, Tuzlanski kanton dobio donacije medicinske opreme u vrijednosti od 1 milion maraka. Danas smo svjedoci donaciji Evropske unije za Tuzlanski kanton, gdje je implementator samog projekta nabavke bio UNDP, a donacija je transportovana zahvaljujući snagama EUFOR-a. Ovo nije prvi put, iskreno se nadam da nije ni posljednji i mislim da nema potrebe uopšte govoriti koliki je stepen zahvalnosti prema ovim organizacijama koje zaista pomažu kako Tuzlanskom kantonu, tako i ostatku Federacije države Bosne i Hercegovine. Medicinska oprema koja je danas uručena u KCO Tuzla i Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona nabavljena je u skladu sa standardima Evropske unije za javne nabavke kroz projekt koji provodi UNDP Bosne i Hercegovine. Oboljenje COVID-19 uvršteno je na listu profesionalnih oboljenja, saopšteno je danas popodne iz Federalnog ministarstva za rad i socijalnu politiku. Više od 200 zdravstvenih radnika u federaciji bilo je inficirano koronavirusom, a oko 70 je u nekoj vrsti izolacije. U cilju veće zaštite zdravstvenih radnika, Nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu u Federaciji Bosne i Hercegovine i Federalno ministarstvo za zdravstvo dostavili su Federalnom ministarstvu za rad i socijalnu politiku inicijativu za proglašenje COVID-a profesionalnim oboljenjem, a konačna odluka donesena je danas. Profesionalnim se smatraju oboljenja prouzrokovana dugotrajnim štetnim djelovanjem različitih faktora u procesu rada ili radnoj sredini. To se uglavnom odnosi na poslove gdje su radnici izloženi hemijskim, fizičkim ili biološkim uticajima. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike uvrstilo je COVID-19 među profesionalna oboljenja
uz obrazloženje da su ljekari uz različite opasnosti vezane za opis posla sada izloženi i virusu. Od samog početka pandemije, još od marta mjeseca, smo uočili jednu nelogičnost da oni koji su oboljeli od COVID-19 na radnom mjestu, znači medicinski profesionalci, medicinske sestre i doktori, njihovo bolovanje je vođeno na taj način da su oni dobijali 80% od plate, što je stvarno nelogično bilo. Druga stvar, mi još ne znamo u budućnosti da li će i kakve će posljedice biti za sve pacijente, pa i medicinske profesionalce u smislu njihovog zdravstvenog stanja. Zato smo zajedno isto sa sindikatom išli sa zajedničkim prijedlogom prema federalnom ministarstvu da se COVID-19 prizna kao profesionalno oboljenje. Nakon provedene procedure, pravilnik je dopunjen i dostavljen službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. Prema najnovijem izvještaju, borbu sa koronavirusom na području Tuzlanskog kantona izgubile su 4 osobe, 2 muškarca iz Lukavca i Tuzle, te 2 žene iz Lukavca i Deočaka. Prema posljednjim podacima, testirano je 567 osoba, od kojih je 166 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi jedino nisu registrovani u Sapni i Teočaku. Prema broju novozaraženih, ponovo prednjači Tuzla sa čak 91 pozitivnim uzorkom, dok druge opštine imaju manje. Na bolničkom liječenju je 155 pacijenata, od kojih je 10 na mehaničkoj ventilaciji. O pravima i programima koji se odnose na boračku populaciju u nastavku dnevnika govorimo sa resornim kantonalnim ministrom Amirom Kulaglićem, koji je naš gost u studiju. Dobro večer još jednom i dobro nam došli. Dobro večer i hvala na pozivu da učestvujemo u vašoj emisiji. Maksu selam i lijep pozdrav za sve naše gledalce, posebno pripadnike boračke populacije. Evo, ministre, nedavno je počela isplata egzistencijalne naknade za demobilisane borce mlađe od 57 godina. Isplaćena je za dio boračke populacije, pa je pitanje na početku razgovora kada će preostali dio zahtjeva biti obrađen i isplaćena naknada. Dozvolite mi samo jedno malo podsjećanje na početku da pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu za demobilisane borce je pravo koje je demobilisanim borcima uvedeno na osnovu zakona o pravima demobilisanih boraca koji je parlament federacije usvojio u julu prošle godine. U skladu s tim, Skupština Tuzlanskog kantona je usvojila 8. maja zakon o izmjenama i dopunama zakona o dopunskim pravima, gdje je i ovo pravo definisano, obzirom da federalnim zakonom je definisano da pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu imaju demobilisani branioci koji se nalaze na birovu za zapošljavanje, ali na način da stariji od 57 godina to pravo ostvaruju putem Federalnog ministarstva za boračka pitanja. I sa Tuzlanskog kantona u ovom momentu imamo 4350 demobilisanih boraca stariji od 57 godina koji ostvaruju pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu. Šta je u stvari novčana egzistencijalna naknada? To je mjesečna novčana naknada koju Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona obezbjeđuje i isplaćuje demobilisanim braniocima koji se nalaze na birovu za zapošljavanje, ali mlađi su od 57 godina. Mi smo u julu ove godine donijeli uredbu o novčanoj egzistencijalnoj naknadi, gdje smo definisali uslove, načine i kriterije za ostvarivanje prava na novčanu egzistencijalnu naknadu. Procjena je da na području Tuzlanskog kantona, uključujući povratnike u Republiku Srpsku koji su bili na Tuzlanskom kantonu, očekujemo oko 6000 zahtjeva za novčanu egzistencijalnu naknadu. Do danas općinske i gradske službe za boračku i invalidsku zaštitu na Tuzlanskom kantonu su zaprimile oko 5500 zahtjeva, što očekujemo da nije konačan broj. Kao što znate, uredbom je definisano da prvostepeni organ u rješavanju prava na novčanu egzistencijalnu naknadu jesu općinske i gradske službe za boračku i invalidsku zaštitu. Do sada, od općinskih i gradskih službi za boračku i invalidsku zaštitu prema Ministarstvu za boračka pitanja je došlo oko 3.500 zahtjeva, odnosno obrađenih zahtjeva, jer mi smo po zakonu o
dopunskim pravima boraca i članova porodica, drugostepeni organ koji vrši upravni nadzor nad prvostepenim izdatim rješenjima. 3.500 je došlo u ministarstvo. Ministarstvo je do sada obradilo i vratilo prema općinskim i gradskim službama za boračku i invalidsku zaštitu oko 3.000 zahtjeva. Tako da mi očekujemo da ćemo uz jedan, ajde kažemo, pojačan rad i požrtvovanje uspjeti do kraja godine zaprimiti i obraditi sve ove zahtjeve. Vi ste već napomenuli da smo mi 1.12. počeli sa isplatom novčane ekstencijalne naknade jednoj većoj grupi demobilisanih boraca mlađi od 57 godina, 788 demobilisanih branilaca sa područja Tuzla i jedan dio povratnika u Republiku Srpsku su ostvarili pravo na novčanu ekstencijalnu naknadu i u tu svrhu je obezbijeđeno i isplaćeno oko 360.000 konvertibilnih maraka. Dozvolite mi samo nekoliko napomena o problema koji prati ovako, hajde da kažemo, zamašan rad. Prije svega moram izraziti svoju duboku zahvalnost svim gradskim i općinskim službama za boračku i invalidsku zaštitu, koje uz vanredne napore, pored svih drugih poslova koje radi, uspijevaju da je, evo, da kažemo, i u ovom velikom broju, riješe ovo pitanje. Pored tih problema, dozvolite mi samo da zamolim novo izabrane gradonačelnike i načelnike općina da posvete malo više pažnje službama za boračku i invalidsku zaštitu, da daju jedan veći broj, da kažem, uposlenika koji bi, evo, zajedno s nama uspjeli da do kraja ove godine obradimo sve zaprimljene zahtjeve koje očekujemo da bude oko 6.000 i da, evo, svi naši saborci koji se nalaze na birovu mlađi od 50 godina bi mogli početi koristiti ovo pravo. Jedno od važnijih dopunskih prava boračke populacije i banjsko-klimatsko liječenje. I tu ima nekih novina. O čemu se radi? Hvala vam za to pitanje. Pravo na banjsko-klimatsko liječenje, ili mi to zovemo medicinska rehabilitacija, je jedno od prava koje koriste sve boračke populacije. U donošenjem zakona o pravima demobilisanih boraca mi smo u ovo pravo uveli prije svega ratne vojne invalide, nosioce najvećih ratnih priznanja, nosioce partizanske spomenice, demobilisane borce i porodice šehida i poginulih boraca. Mi smo u skladu s tim donijeli pravilnik o uslovima, kriteriju i načinu ostvarivanja prava na banjsko-klimatsko liječenje, odnosno medicinsku rehabilitaciju. I do sada smo izdali nešto više od 100 rješenja kojima smo regulisali pravo na banjsko-klimatsko liječenje, uglavnom za ratne vojne invalide. Pored ovih, da kažemo, 100 korisnika, izdali smo rješenje i za 10 pratilaca, jer znate da imamo jedan dio ratnih vojnih invalida koji zbog prirode svojih bolesti ne mogu sami, ajde da kažemo, putovati do mjesta gdje će vršiti banjsko-klimatsku rehabilitaciju ili za vrijeme, ajde da kažemo, korištenja određenih terapija. I u tom smislu izdali smo 10 rješenja za 10 ratnih vojnih invalida. Mi očekujemo da ćemo sve zahtjeve koje dođu u ministarstvo obraditi i da ćemo sve one zainteresovane uputiti na korištenje ovog vrlo značajnog prava. Samo da se razumijemo. Nekoliko programa je u završnoj fazi. Jedan od njih je i obavljanje volonterskog staža. Koliko će korisnika obaviti volonterski staž i koja su sredstva izdvojena za ove namjene? To je jedan od nama najdražih programa koji provodimo, jer to je program za sufinansiranje obavljanja pripravničkog ili stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa za svu boračku populaciju koja je završila fakultet. Mi smo u ovoj godini već raspisali i završili jedan javni poziv gdje je oko 80 mladih ljudi već našlo poslodavca i obavlja pripravnički staž. Raspisali smo i drugi javni poziv koji je u završnoj fazi i kroz ovaj program
smo već našli poslodavce za negdje oko 70 mladih visokostručnih kadrova iz boračke populacije, obzirom da imamo dovoljno sredstava i da je ostao jedan dio mladih ljudi koji nisu našli poslodavca ili za koje nismo u ovom trenutku mogli naći poslodavca. Mi smo 9. decembra raspisali treći ili drugi ponovljeni javni poziv za poslodavce kako bi evo još jednom pozvali sve poslodavce, javna preduzeća, javne ustanove, privatna preduzeća, da iskažu interes i da evo na određeni način pruže priliku našim mladim visokostručnim kadrovima da obavi, da kažemo, taj vrlo važan segment njihovi profesionalnog razvoja, to je volontir, taj pripravnički ili stručno osposobljavanje. Mi smo u tu svrhu obezbijedili 780.000 konvertibilnih maraka, tako da evo nadam se da će najveći dio od 210 koliko je apliciralo naći poslodavca i da ćemo, ako bude, obaviti taj pripravnički staž. Jedan od programa je i zapošljavanje djece porodica šehida i poginulih boraca. Za ove namjene je osigurano još 150.000 maraka. Dokle se došlo sa realizacijom ovog ponovljenog javnog poziva? Samo da moram na početku, dozvolite mi samo da iznesem jedno generalno opredjeljenje vlade Tuzlanskog kantona u kojoj ja sjedim. To je da mi želimo vrati čast i dostojanstvo boračkoj populaciji na način da sufinansiramo obrazovanje i radno angažovanje ili zapošljavanje. I u tom smislu jedan od najvažnijih programa jeste sufinansiranje zapošljavanja djece iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca. Mi smo tu svrhu u ovoj godini obezbijedili 550.000 konvertibilnih maraka. Po prvom javnom pozivu koji je završen negdje polovinom godine, radni angažman je našlo 30 članova porodica šehida i poginulih boraca. Obzirom da smo imali veći interes nego što smo imali sastava, obezbijedili smo dodatnih 150.000. Komisija za provođenje ovog javnog poziva je obavila svoj rad i mi očekujemo da ćemo do kraja ovog mjeseca potpisati ugovore sa poslodavcima koji će angažovati dodatnih 11 članova iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca, i to 7 sa srednjom stručnom spremom i 4 sa visokom stručnom spremom, tako da bi u ovoj godini kroz ovaj program mogli angažovati oko 41, da kažemo, člana iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca. Ono što mi je drago, a u isto vrijeme sam i tužan, to je da imamo veliki interes poslovnih subjekata za angažovanje djece iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca, ali u ovom trenutku naša sredstva su bila ograničena. Nadamo se da ćemo iduće godine obezbijediti veća financijska sredstva i da ćemo u skladu s tim moći zaposliti veći broj djece iz kategorije porodica šehida i poginulih boraca. Privodeći kraju kalendarsku godinu, obično se intenziviraju aktivnosti. Kažete na ministre Kolagliću, dokle se stiglo sa dodjelom sredstava za stambeno zbrinjavanje socijalno ugrožen kategorija? Da, to je jedno od prava koje mi svake godine nastojimo u što većem obimu, ajde da kažemo, realizirati. Ove godine po javnom pozivu javilo nam se 303 člana boračke populacije koji imaju problema, da kažemo, stambene prirode. U tom smislu mi smo proveli javni poziv i sa sredstvima koja su bila ograničena, svega 270.000 konvertibilnih maraka, mi smo dodijeli jednokratne financijske pomoći za 73 pripadnika boračke populacije za pomoć u stambenom zbrinjavanju i na taj način evo, pokušali smo pomoći im da na određeni način riješi, da kažem, određene probleme kad je u pitanju njihov stambeni smještaj. I evo, ministre Kolagliću, za kraj razgovora moramo spomenuti i projekt zapošljavanja i samozapošljavanja. Koliko su za ove programe zainteresovani mladi i koliko se zapošljavaju po ovim programima? Dozvolite mi samo da podsjetim i nas i naše gledalce da je Ministarstvo za boračka pitanja u budžetu za 2020. godinu za ovu svrhu planiralo i obezbijedilo 1 000 000 konvertibilnih maraka.
Mi u ovom programu imamo, ajde tražimo dva programa, imamo program samozapošljavanja, znači za članove boračke populacije koji želi započeti vlastiti biznis, i imamo projekat zapošljavanja gdje vršimo sufinansiranje poslovnih subjekata koji su spremni da prime članove boračke populacije u radni odnos. U tom smislu mi smo u julu potpisali 35 ugovora sa zainteresovanim članovima boračke populacije za započinjanje vlastnog biznisa ili samo zapošljavanje i sa 29 poslovnih subjekata koji su primili nešto više od 50, da kažemo, članova boračke populacije u radni odnos. Obzirom da su nam ostala određena sredstva u iznosu 210.000 konvertibilnih maraka, mi smo proveli drugi ili ponovljeni javni poziv na koji nam se javio stvarno veliki broj, negdje oko 39 zainteresovanih subjekata, što za projekte samozapošljavanja i zapošljavanja. Međutim, zbog ograničenih sredstava, mi ćemo moći potpisati 5 ugovora sa zainteresovanim pripadnicima boračke populacije za započinjanje vlastitog biznisa i moći ćemo zaključiti ugovor sa 16 poslovnih subjekata koji će, a da kažemo, zaključiti ugovor i primiti 16 članova boračke populacije. Da sumira. Ove godine kroz ovaj program očekujemo da ćemo 40 pripadnika boračke populacije započeti vlastiti biznis, a da ćemo kroz projekat zapošljavanja zaposliti negdje oko 66 pripadnika boračke populacije, što bi sve u svemu bilo nešto više od 100. Opet, neizmjerno sam sretan što imamo veliki interes, ali evo, planirat će se znatno veća sredstva za 2021. godinu za ove svrhe i nadamo se da će iduće godine veći broj naših saboraca pronaći profesionalni angažman kroz projekte samozapošljavanja ili zapošljavanja. Hvala vam mnogo, ministre, za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku. Hvala i vama i još jednom srdačan salam pozdrav vašim gledalcima. Vlada Tuzlanskog kantona na svojoj posljednjoj sjednici usvojila je informaciju o broju radnika i visini obaveza za neuvezani radni staž u privrednim društvima u kojima je pravo upravljanja vršio Tuzlanski kanton. Riječ je o privrednim društvima u kojima se vodi ili je završen stečajni postupak, a čiji radnici ispunjavaju uslove za penzionisanje u ovoj godini. Prema ovoj informaciji, za penzionisanje 73 radnika iz 8 privrednih društava neophodno je uplatiti oko 490.000 maraka. Od ovog iznosa oko 323.000 maraka se odnosi na penzijsko invalidsko osiguranje, 150.000 za doprinose za zdravstvo, a 15.000 za doprinose za nezaposlenost. Iz Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona tvrde da je novac za ove potrebe u iznosu od 500.000 maraka obezbijeđen sa escrow računa. Naredna aktivnost ministarstva je da je putem službe za zapošljavanje donese ovaj program na koji će saglasnost dati vlada Tuzlanskog kantona i nakon toga ćemo donijeti odluku kojim se sredstva prebaci u službu za zapošljavanje, a ona vrši uplatu odgovarajućim fondovima, dakle ove doprinose za penzijsko i invalidno osiguranje, doprinose za zdravstvo i doprinose za nezaposlene. Iljkić podsjeća da su na ovaj način zbrinuti radnici koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja ili privatizacije ostali bez posla. Evo o kojim je preduzećima riječ. To su Autosaobraćaj d.o. u Banovići, TTU Tuzla, Fabrika Ovuća Aida d.d. Tuzla, Pole d.d. Tuzla u stečaju, Ferin Gračanica i Bosnija Valovic d.d. u stečaju. Oni su prijavili ukupno 73 radnika. Vlada Tuzlanskog kantona će nastaviti sve potrebne aktivnosti na pronalaženju mogućnosti uplate obaveza po osnovu PIO MIO, doprinosa za zdravstveno osiguranje i doprinosa za osiguranje od nezaposlenosti za sve radnike koji se nađu u ovakvim situacijama, podsjeća Iljkić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv pripadnika Ravnogorskog pokreta Dušana Sladojevića, Slavka Aleksića i Riste Lečića. Optuženi se terete da su na području Višegrada i okoline u martu prošle godine izazivali i raspirivali nacionalnu i vjersku mržnju, razdor i netrpeljivost među konstitutivnim narodima u Bosni i Hercegovini, naročito među povratnicima u Višegrad i okolna mjesta, pojasnili su iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine.
Veća količina duhana i cigareta koji nisu bili obilježeni akciznim markicama oduzeta je u nekoliko operativnih akcija provedenih u Tuzli i Živinicama. Tržišna vrijednost oduzete robe procjenjuje se na iznos od 45.000 maraka, a protiv lica kod kojih je pronađena roba namijenjena crnom tržištu, bit će pokrenute zakonom propisane mjere i radnje. Saopšteno je iz Uprave za indirektno oporezivanje. Svako ima pravo na život, slobodu i ličnu sigurnost. Ovako glasi član 3 Deklaracije o ljudskim pravima Ujedinjenih naroda. Na Međunarodni dan ljudskih prava koji se obilježava danas, akcentira se značaj ove deklaracije i analizira njena primjena. Prema podacima ombudsmena u Bosni i Hercegovini ove godine, značajno se smanjio broj žalbi u oblastima ostvarivanja prava u pravosuđu i upravi. Stanje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini u ovoj godini je bolje nego prethodnih godina, barem tako kaže statistika. Ipak ljudska prava kod nas su ugroženija u odnosu na zemlje Evropske unije, ističu iz institucija Ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Prema broju žalbi, možda statistički kad to posmatramo, stanje i ostvarivanje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini je na otprilike nekom zadovoljavajućem nivou. Dakle, kada to kažem, prošle godine smo imali negdje oko 3200, između 3200 i 3300 žalbi. Ove godine taj broj, nevjerovatno, juče sam izvukao podatak iz naše baze, sa jučerašnjim danom je 2499, dakle 2500 žalbi. Statistički posmatrano, dakle, čak se smanjuje broj žalbi u onim odjeljenjima i u onim oblastima u kojima smo do sada imali zaista značajan broj žalbi. To su prije svega odjeljenje za praćenje ostvarivanja prava u pravosuđu i upravi. Kako je istakao ombudsman Mitrović, pandemija koronavirusa je znatno utjecala na kršenje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Imali smo dosta problematičnih odluka, pogotovo u onom prvom dijelu, dakle, kako kažu, u prvom talasu, nekad u martu mjesecu. Pa znate, kad vi donesete, kad krizni štab donese odluku i zabrani kretanje svim licima starosti do 18 godina ili preko 65, odmah se postavlja pitanje da li je ta odluka opravdana. Naravno, vi morate znati da su, recimo, primjera radi, navodim samo, sudije i tužioci radi do 70. godine, a vi donijeli odluku da je zabrana kretanja za lica preko 65. Odmah postavlja se pitanje kako će ti ljudi da idu na posao, odnosno kako će da radi. Koliko dio političara u našoj zemlji krše ljudska prava građana kako bi došli do određenog cilja, govori i saopćenje Udruženja žrtava i svjedoka genocida, majke enklava Srebrenice i Žepa, u kojem se upozorava na nastavak poricanja i negiranja sudskih presuda za ratne zločine. Sva ljudska bića rađaju se slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima, prvi je član Opšte deklaracije Ujedinjenih nacija o pravima čovjeka. Stvarnost je nažalost daleko od ovog principa. 25 godina nakon agresije i genocida koji je izvršen na teritoriji Bosne i Hercegovine i dalje imamo poricanje ratnih zločina, veličanje zločinaca, omalovažavanje i sistemsku diskriminaciju žrtava rata. Hiljade predmeta ratnih zločina čeka svoj sudski epilog, dok je sve manje živih svjedoka, navodi se u saopštenju. Smanjen je broj žalbi u pravosuđu i upravi, ali nažalost svakodnevno je prisutno nasilje u porodici koje najviše pogađa žene i djecu. Mjesto gdje mnoge žrtve porodičnog nasilja pronalaze zaštitu i postoji i utosle. U skoro 20 godina koliko Sigurna kuća koja djeluje u okviru Udruženja građana Vive žene u Tuzli pruža utočište za žrtve porodičnog nasilja s područja Tuzlanskog kantona i Posavske županije, nisu se suočili s većim izazovom nego što je to ova godina, obilježena pandemijom koronavirusa. U trenutku kada se cijeli svijet zaključao, postavljalo se pitanje kako nastaviti rad dok su na drugoj strani bile žrtve porodičnog nasilja koje ne mogu čekati. Nismo imali nikakva pisana pravila, bojali smo se nekako da li primiti žrtvu nasilja u sigurnu kuću, kako zaštititi žrtve koje su trenutno u sigurnoj kući, kako obezbijediti testiranje tih žrtava, znači neka pisana procedura koja bi obezbijedila koliko toliko sigurnost neku u postupanju. U vrlo kratkom vremenu Tuzlanski kanton, odnosno koordinaciono tijelo koje je formirano u skladu sa Zakonom o zaštiti od nasilja u porodici, a koje čine predstavnici pravosuđa, policije, Centara za socijalni rad i nevladinog sektora, su zajednički odreagovali. Uspostavljen je sistem hitnog testiranja žrtava nasilja na zahtjev sigurne kuće. Vive žene su u sigurnoj kući pripremile 3 prostorije u kojima borave žrtve nasilja dok se čekaju rezultati testiranja, odnosno u periodu obavezne izolacije.
Ja moram naglasiti da smo mi u roku od mjesec dana obezbijedili, kako da kažem, postepeno se išlo s tim, ali nikada nismo naišli na neka, da kažem, zatvorena vrata. Uvijek se zajedno sa drugim i ministarstvima i drugim institucijama pokušalo kako tako iznaći neko najbolje rješenje. Tako da evo, zato moram naglasiti da što se tiče Tuzlanskog kantona, mislim da smo nekako vodeći u postupanju i saradnji i svim inicijativama koje smo nekako do sad zajednički odradili. No, iako su ove aktivnosti pomalo u drugi plan stavile pitanje statusa, posebno stabilnog financiranja sigurnih kuća u Bosni i Hercegovini, ono se danas ponovo nameće kao prioritetno. Iako je zakonom o zaštiti od nasilja u porodici predviđeno da se sigurne kuće financiraju 70% iz federalnog i 30% iz kantonalnih budžeta, to u praksi nije zaživjelo. Mi smo uspjeli u budžet Tuzlanskog kantona, to sam već nekoliko puta spominjala, uć sa nekih 50.000, to trebalo bi sa 120.000, a u federaciju apsolutno nema te mogućnosti, nego se aplicira kao projekti. A vi niste projekat, ako ste vi sistem zaštite žrtava nasilja, vi jedno možete imati jednu osobu, a nekad možete imati, kao što ih u pandemiji smo ih imali, po 15. Znači, vi ne možete pisati projekat za temu žrtava nasilja ako imate stalnu brigu i program rada sa žrtvama nasilja. Tu je i sigurnost samih uposlenika koji nekako, evo vidjeli smo i kroz ovu krizu, je zaista bilo upitno hoće li se ostati, neće se ostati, radit će se, neće se raditi, i onda sve je nekakva, da kažemo, neizvjesnosti. Kako onda mi možemo pružiti neku sigurnost i obezbijeti sigurnost žrtvama nasilja ako ni mi sami nismo sigurni i u svoj opstanak i u svoju sigurnost i ostalo. Kapacitet sigurne kuće u Tuzli je 20 osoba. Trenutno je smješteno 5 žena i jedno dijete. Smještaj u sigurnu kuću jedna je od zaštitnih mjera koju policija predlaže, a sudovi donose u slučajevima porodičnog nasilja u skladu sa federalnim zakonom o zaštiti od porodičnog nasilja. Iako je kapacitet ograničen, do sada nikada nije bio upitan smještaj žrtava nasilja u sigurnu kuću u Tuzli. Nadamo se da neće ni u budućnosti zbog manjkavosti zakonskih propisa ili sistema financiranja. Nekoliko mladih aktivista iz Tuzle pokrenuli su kampanju u kojoj pozivaju da se u Tuzli obezbijedi ispravan mamograf. Upozoravaju da u Tuzli ne funkcioniše sistem primarne zdravstvene zaštite žena. Konkretno da aparat za pregled dojke već mjesecima ne radi. O ovoj kampanji u Dnevniku uživo govori jedan od aktivista i pokretača ove kampanje, Adi Selman, kojeg u Dnevniku uključujemo putem videolinka. Dobro večer, gospodine Selman. Dobro večer vama i svim gledateljima vaše televizije. Mladi aktivisti, među kojima ste i vi, pokrenuli su internet akciju gdje ste putem kartona sa natpisom mamograf ukazali na ovaj problem. Na kako ste reakciju i podršku građana Tuzle naišli? Pa reakcija građana Tuzle, ali šire, slobodno mogu reći, je nevjerovatna. Jer sistem, nakon što nam je uništio našu mladost, odnosno nakon što je naše prijatelje, kolege oterao van, sada je prošao da, možemo to slobodno reći, nažalost, ubija i žene. U Tuzli ne funkcioniše trenutno sistem primarne zdravstvene zaštite, u Tuzli nemamo ispravan mamograf, odnosno danas smo dobili informaciju da jedan od starih mamografa popravljen, koji se ubrzo pokvari. Mi smo odlučili da krenemo u borbu za naše žene. Tu zaista imamo ogromnu podršku svih. I upravo i večeras s ovog mjesta želimo da pošaljemo dvije poruke. Prva je da mi kao mladi građani, da mi kao žene po navodnim znacima koje nas podržavaju, nikada nećemo odustati od ove borbe, da mi nećemo samo govoriti koji su problemi, da evo ako treba nudimo i rješenja, znači pozivamo sistem, ukoliko nije u mogućnosti, u sposobnosti da nađe rješenje, da nas pozove, mi ćemo im reći, mi ćemo uraditi to ako treba, samo neka nas pođe, mi ćemo im reći na koji način da zagovaraju, kome da pošlju dopis, na koji način da traže sredstva, samo da se taj problem riješi. Ukoliko se neko pita koji su razlozi zašto mi ovo radimo, naša najveća nagrada je kad ujutro ustanemo, stanemo pred ogledalo, da možemo reći da smo pokušali sve da spasimo i da ćemo izdržati u toj borbi da spasimo što više života, jer karcinom dojke i druge ženske bolesti ubijaju, odnose više života nego COVID.
COVID-19 i to zaista i nisu neka sredstva. I mi još jednom kažem, imamo ogromnu podršku. Večeras smo mogli izvesti na stotine ljudi koji su nas podržali preko društvenih mreža. Mi to ne žalimo. Nikog direktno ne pozivamo, samo tražimo. Molimo vas, popravite, uspostavite primarnu zdravstvenu zaštitu. Koliko ne znate, pozovite nas, mi ćemo vam besplatno to pokazati kako se radi, samo da se životi krenu spašavati. Koliko prema vašim saznanjima pacijentice u Tuzli čekaju na pregled i kako se tretiraju one žene kojima je neophodna ovakva vrsta dijagnostike? Pa mi imamo tu naravno praktične primjere. Evo mi, ja sad na mobitel imam uputnicu od gospođe koja je prije 2 godine naručena na mamograf i sada kada dođe naravno krajem decembra na pregled, mamograf je pokvaren i ona neće dobiti rezultat. Znači to je zaista katastrofalno. Tu ima još jedan razlog. Ukoliko primarna zdravstvena zaštita nije sposobna da vrši tu uslugu, onda neka Zavod zdravstvenog osiguranja ili bilo ko drugi, zaista nije nam to namjera da prozivamo. Mi imamo milion rješenja. Ukoliko ljudi koji rade taj posao ne znaju, ćemo im pokazati, ali da zaista krene, da se to više uspostavi, jer ukoliko jedna žena čeka duže od mjesec dana, to je laik zna, onda imamo, onda njena bolest napreduje, progresuje i onda mi imamo duplo veće troškove kada, recimo, dekari su kad sam moraju spašavati tu ženu, raditi druge terapije, u preventivi je ključ i još jednom jasno i glasno kažemo, nećemo odustati, zaista molimo nadležne da riješe problem, ako ne riješe, mi ćemo ih smarati koliko god to bude potrebno dok Tuzla ne dobije primarnu zdravstvenu zaštitu, dok naše majke, drugarice, žene ne budu zaštićene. Večeras na Trgu slobode za nekih 20 minuta u Tuzli ćete organizovati konferenciju za medije. Kako ćete poruku poslati nadležnim? Popravo ono što sam rekao, prva i najvažnija poruka je da se uspostavi primarna zdravstvena zaštita. Druga poruka je da se vremena mijenjaju. Mladi ljudi Bosne i Hercegovine i čitave, to ste svjedoci po Facebooku, YouTubeu, su ustali, traže sva prava, dižemo se, više se nikog ne bojimo. Zaista samo što želimo su upravo ono što i danas obilježavamo, a to su ljudska prava. Želimo da se naše majke mogu liječiti, želimo da mi možemo napredovati, želimo da ostanemo ovoj državi, po svaku cijenu ćemo se boriti za sve to i upravo to porka koju ćemo reći, znači nećemo odustati i spremni smo, još jednom to posebno podcrtavam, neka nas pozove bilo ko potpuno besplatno upravo za onu nagradu da se možemo mirno pogledati u ogledalo, zagovarati da se ti problemi reše. 100-150 hiljada je zaista bez veze cifra na ogromne budžete koje imaju, to će jednostavno svako odobriti da se riješi taj problem i da više uspostavimo taj sistem primarne zdravstvene zaštite i da gradimo prvo zdravlje, a onda je čitavo društvo kako treba da bude, društvo kojim će, ako ne mi, onda naša djeca živjeti sretno i ostvarivati sve svoje potencijale. Hvala vam lijepo na ovom uključenju, gospodine Selman. Međunarodni dan ljudskih prava obilježen je danas u Tuzli uličnom akcijom. Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost upozorilo je na sve veću učestalost nasilja, posebno u vrijeme pandemije. Brojni su slučajevi nasilja evidentirani u udruženju žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla. Prema njihovim podacima, nasilje je učestalo tokom pandemije. Proteklih 16 dana aktivizma bili su fokusirani na rodno zasnovanom nasilju nad ženama, a rad u zajednicama su organizovali u saradnji sa ženskom romskom mrežom. Medijatori koji borave zapravo u zajednicama i koji žive tamo i rade, oni u prosjeku nama prijavljuju, odnosno i sami korisnici, da u toku jedne sedmice imaju po 2 do 3 slučajeva nasilja, ne samo rodno zasnovanog nasilja na ženama, već ima tu i nasilja koje je vezano po osnovu etničke pripadnosti od strane ne Roma upućeno prema Romima. Ili za vrijeme pandemije povećan je i broj govora mržnje prema Romima. Podaci udruženja žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla razlikuju se od podataka nadležnih institucija. Nisu svi slučajevi prijavljeni MUP-u Tuzlanskog kantona. Mi razlog tome vidimo zbog toga što naši korisnici, smatrajući da zbog vanredne situacije ne rade institucije, nisu u mogućnosti ni potražiti samu zaštitu. Tako da smo mi cijelo ovo vrijeme trajanja i vanredne situacije, ali i pandemije i ovih 16 dana aktivizma, dosta pažnje posvetili i informisanju da zapravo za vrijeme trajanja ili pandemije oni mogu ostvariti svoja prava i mogu svakako potražiti zaštitu od nasilja ukoliko do njega dođe. Žrtve nasilja mogu prijaviti ljekaru, policiji, nadležnom centru za socijalni rad ili nevladinim organizacijama. Volonteri su prolaznicima podijelili brošure sa uputstvima na bosanskom i romskom jeziku. Ukazali su na to da bi umjesto primjene nasilja ljudi trebali brinuti jedni o drugima.
Drugi je dan Međunarodne sedmice inženjerstva koja se održava u Tuzli. U fokusu izlaganja panelista danas su mobilnost, inovacije i saobraćajna kultura te korištenje obnovljivih izvora energije. Među učesnicima su univerzitetski profesori, privrednici, proizvođači, djelatnici institucija vlasti iz Tuzlanskog kantona, ali i studenti i učenici tehničkih škola. Pod pokroviteljstvom Ministarstva za trgovinu, turizam i saobraćaj održan je i kviz za učenike saobraćajnih škola. Novi načini proizvodnje energije, novi načini kretanja i aplikacije koje pomažu u tome ne samo da pronalaze svoju primjenu u konceptu razvoja pametnih gradova, nego su i pokretač jedne sasvim nove dimenzije življenja koja se temelji na ekonomičnosti. To je zahtjev 21. stoljeća, svjetskih i evropskih trendova koje Bosna i Hercegovina može i treba da prati, poručeno je iz Tuzle, gdje traje ovogodišnja sedmica inženjerstva. Pametni gradovi prave novi način komunikacije gdje vi dođete svojim autom u predgrađe grada, čeka vas javni transport koji će biti besprijekorno tačan, imat ćete aplikaciju, onaj uhodan i ljudi će ići na posao na neki način javnim transportom, ili ako vam treba vozilo uzmat ćete neko sharing, zamjensko vozilo. Sve se to događa u nekom mini obliku. Savremena ekološka rješenja i primjena tehnologije ipak počivaju na temeljima klasičnih znanja, onih koja se stiču u školama. Zato je drugi dan sedmice inženjerstva bio posvećen i prezentaciji znanja učenika, koja su takmičarski demonstrirali kroz kviz iz oblasti sigurnosti u saobraćaju i saobraćajne kulture. Gdje treba da uglavnom ranjive osobe u saobraćaju imaju više znanja o tome, kao što su djeca i svi ostali. Najviše saobraćaj i nezgoda se dešava baš kod nas i najviši razlog je brzina i neznanje učesnika u saobraćaju. Ovu aktivnost je finansijski i organizacijski, ali i kroz dodjelu priznanja i diploma podržalo resorno kantonalno ministarstvo za saobraćaj. Nama je bitno da su djeca iskazala veliko interesovanje upravo za ovu tematiku. Ponekad pričamo o saobraćaju kao nekoj usputnoj oblasti, ali ona itekako ozbiljna. To vrlo dobro znaju ovi ljudi, znači naši mladi sugrađani koji se bave saobraćajem. Ali mi kao obični ljudi nekad vrlo olako ulazimo u saobraćaj. Ja kažem vrlo često, mi kad izađemo na cestu, mi smo i tada sami učesnici u saobraćaju. O saobraćaju će panelisti sedmice inženjerstva govoriti i sutra kroz prezentacije različitih tehnoloških rješenja, uređaja, trodimenzionalnog mapiranja i aplikacija koje razvijaju u privatnom i javnom sektoru, ali i na nivou visokoškolskih ustanova na području cijele Bosne i Hercegovine. Za sutra je najavljeno i online učešće predavača iz Crne Gore, Švicarske, Francuske i Iraka. Međunarodni dan ljudskih prava, udruženje Mladi Tuzle i pozorište mladih Tuzle obilježava premijernim izvođenjem predstave Na našem putu. Nešto više o ovom projektu reći će nama Mila Beširović, predsjednica udruženja Mladi Tuzle i jedna od saradnica na radu ove predstave, koja nam se javlja uživo u Dnevnik putem video poziva. Dobro večera, Mila. Dobro večer i hvala na pozivu. Javljam se iz dvorane Kaleidoskop. Rad na predstavi započeli ste u maju mjesecu na Međunarodni dan mladih, premijera simbolično danas na Međunarodni dan ljudskih prava. Da, evo mi smo u ovom projektu pod nazivom Spine u saradnji sa udruženjem Front Slobode od maja mjeseca. Ovo je tek jedan od nizu od završnih aktivnosti projekta. Djeca su prošla edukaciju o tome šta su njihova prava, koja prava oni žele da obrade kroz predstavu, tako da se predstava dotiče tradicije, odgoja, dotiče se borbe za sebe, za svoje mišljenje, svoje stavove, svoju ljubav, koliko to je utjecaj porodice i društva na jednog pojedinca, koliko je pojedinac u stvari moguće da se izbori sam za nešto što želi, tako da predstava, nazvana je krajnji naziv predstave Na našem putu, večera se izvodi dva puta, naravno u skladu sa svim epidemiološkim mjerama. Premijere su zatvorenog tipa, samo za roditelje i prijatelje učesnika u predstavi, a mi se nadamo da od naredne godine nas očekuje neki bolji period za sve, da ćemo moći napraviti premijere i za građanstvo. Predstava je odigrana u 17 sati. Kakvi su prvi utisci?
publika je, na čemu im se zahvaljujemo, ispoštovala sve higijensko-epidemiološke mjere. Oni su oduševljeni snagom i borbom tih učesnika u predstavi, učesnika i u cijelom projektu, koliko su oni željni da rezultat rada pokažu, iako su malo nepredvidive okolnosti. Učesnici su, što je vrlo važno, igrali pod maskama, maskama koje su maske zaštitne za lice, a ne više oni pozorišne maske, i uspjeli su prenijeti emociju, ispričati priču, i publika je doživjela ono što je trebala, kao da maske na licu nisu ni postojale. Amila, hvala vam za ovaj razgovor i mnogo sreće u daljem radu. Hvala vama. A mi, poštovani gledaoci, na kraju dnevnika pozivamo vas ponovo na odgovornost. Budite savjesni prema sebi i drugima, poštivajući propisane epidemiološke mjere. Nosite masku, držite distancu i često provjetravajte prostore. Ovim apelom završavamo dnevnik. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Specijalno za tebe. Dakle, prva ruka. A iz prve ruke, velika nagradna igra BH Telekoma. Produži ugovor ili postani korisnik BH Telekom usluga i osvoji super vrijedne sedmične nagrade ili novi Renault Captur Edition 1. Samo ne širi dalje. Sretna nova uz auto i snova. BH Telekom. Moja priča. Bingu, vikenda traje 4 dana. Juneće mljeveno meso kilogram 8,75. Paprika babura, samo marku 95 po kilogramu. Deterđen za veš persil 10,95. Dječji džemper, nevjerovatnih 2,90. Sretne praznike, želi vam Bingo! Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine na FIFA rang listi najboljih svjetskih reprezentacija objavljenoj danas kao i prošlog mjeseca nalazi se na 55. poziciji sa 1410 bodova. Listu predvodi reprezentacija Belgije koja treću godinu zaredom završava na vrhu poretka najboljih fudbalskih selekcija. Druga je Francuska, a slijede Brazil, Engleska i Portugal. Od zemalja iz regije najbolje je rangirana reprezentacija Hrvatske koja je na 11. mjestu. Međunarodna košarkaška federacija FIBA objavila je novu rang listu reprezentacija. Naša muška selekcija, koja je dva kola prije kraja kvalifikacija već osigurala plasman na evropsko prvenstvo, nalazi se na 45. mjestu, što znači da je ostala na istoj poziciji u odnosu na prethodnu listu. Bosna i Hercegovina je ujedno 24. reprezentacija u Europi. Na prvom mjestu i dalje je selekcija Sjedinjenih Američkih Država ispred Španije, Australije, Argentine i Srbije. Jedina promjena među prvih 15 reprezentacija je zamjena mjesta Rusije i Češke. Rusi se vratili u top 10 i nalaze se na 9. poziciji, a Češka je pala na 11. mjesto. Što se tiče poretka kod ženskih košarkaških reprezentacija, naša selekcija je trenutno na 37. mjestu. Prve su Amerikanke. Atletico Madrid, Real Madrid, Borussia Mönchengladbach i Atalanta preostali su učesnici osmine finala UEFA Lige prvaka. Osim njih, ranije u eliminacionu fazu elitnog takmičenja plasirali su se Paris Saint-Germain, Leipzig, Juventus, Barcelona, Borussia Dortmund, Lazio, Chelsea, Sevilla, Liverpool, Manchester City, Porto i Bayern. Nakon utakmica grupne faze Lige prvaka, ovo sezonsko takmičenje u 16. finala UEFA Europa Lige na proljeće nastavit će Salzburg, Shakhtar Donetsk, Olympiakos, Ajax, Krasnodar, Briž, Dinamo Kijev i Manchester United. Najinteresantnije sinoć je bilo u posljednjem 6. kolu grupe B, gdje je Real u Madridu pobijedio Borussiju Mönchengladbach i ipak izborio prvo mjesto u grupi. Zahvaljujući remiju bez golova Intera i Shakhtara u Milanu, njemački tim i pored poraza od kraljevskog kluba ide dalje. U A grupi drugi putnik u osminu finala odlučen je triumfom Atletico Madrida u Salzburgu rezultatom 2-0. Od ranije prvoplasirani Bayern u Minhenu je savladao Lokomotiv Moskvu također sa 2-0.
U grupi C odluka je padala samo o timu koji će igrati u Europa ligi. To je Olimpijakos. Grci su u Pireju izgubili od Porta 0-2, a Marseille u Engleskoj od Manchester City-a 3-0. Olimpijakos je bio bolji u međusobnom susretu sa Francuzima. U odlučujućem susretu za plasmanu nokaut fazu Lige prvaka u grupi D, Atalanta je u Amsterdamu pobjedila Ajax sa 1-0. U drugom susretu ove grupe Midtjylland i Liverpool su remizirali rezultatom 1-1. U zaostaloj utakmici šestog kola Premier Lige Bosne i Hercegovine u futsalu Saline Tuzla City je u Mejdanu sa ubjedljivih 7-1 slavio protiv Sloge Gorni Vakuf u Skoplje. Ova utakmica je bila odložena zbog nastupa popularnih jarčeva u Ligi prvaka. Gosti su se dobro držali u prvom poluvremenu, nakon kojeg je domaći tim imao vodstvo 2-1, da bi u nastavku aktuelni prvak Bosne i Hercegovine bio mnogo efikasniji za konačnih 7-1. Dva gola za Saline Tuzla City je postigao Nikola Matijević, a po jedan Darko Milanović, Srđan Ivanković, Denis Isanović, Benjamin Avdić i Predrag Šešelj. Jedini strijelac za Slogu bio je Elmir Turić. Saline Tuzla City je sada na drugom mjestu na tabeli sa 15 bodova, a već u subotu u Mejdanu u okviru osmog prvenstvenog kola dočekuje treće plasirani Brotnjo iz Čitluka. Jednu informaciju specijalno za tebe. Dakle, prva ruka. A iz prve ruke velika nagradna igra BH Telekoma. Produži ugovor ili postani korisnik BH Telekom usluga i osvoji super vrijedne sedmične nagrade ili novi Renault Captur Edition 1. Samo ne širi dalje. Sretna nova uz auto iz snova. BH Telekom. Moja priča. Mislite na svoje zdravlje i potomstvo. Ginekološka poliklinika Korak do života. Nova kataloška akcija u Mega diskontima. Palaka Klasi 2.50. Svježe grill pile ovako 1 kg 3.50. Milka Crispy Rice 3.45. Coca-Cola 1.50. Dal gel za tuširanje 3.65. Čekamo vas. Mega diskont uvijek sa vama. Virusi, infekcije, upala pluća, komplikacije hroničnih bolesti. Izloženi smo konstantnim opasnostima. Postoji rješenje. Imiflex. Imiflex je sigurni imunomodulator proizveden u Norveškoj. Efikasnost i sigurnost klinički potvrđena. Ne možete čekati duže od 30 minuta. Kreirali smo najpovoljniju ponudu za vas. Uslugom Post Cash možete poslati i primiti novac u najkraćem mogućem roku. Ako šaljete ili primate gotovinu, koristite domaće. Obradujte studente, obradujte nekoga za rođendan, iznenadite one koje volite. Dobra usluga je samo ona koja je dostupna odmah kada vam treba. Preporučite slanje novca putem Post Casha jer mi mislimo na naše korisnike. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. Prognozira se umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana sa povremeno slabom kišom u Hercegovini, na planinama centralne i istočne Bosne možemo očekivati i snijeg. Jutarnja temperatura od minus 1 do 5, na jugu do 8, a najviša dnevna od 4 do 9, na jugu do 11 stepeni Celzijusa. Očekivana biometeorološka situacija može uzrokovati izvjesne tegobe kod mentalno nestabilnih bolesnika i osoba sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata moguće su glavobolja i neraspoloženje. Usporeno zbog radova tokom dana saobraća se na putevima Vitez Travnik, Sarajevo Tuzla, Klašnica Laktaši, Pelagićevo Srebrenik i Rogatica Ustiprača.
Na graničnim prijelazima trenutno nema dužih zadržavanja. Na graničnom prijelazu Hum nije dozvoljen ulazak u Crnu Goru, dok je na graničnom prijelazu Metaljka ulazak u Crnu Goru moguće od 7 sati ujutru do 19 sati uvečer. Napominjemo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Kvalitet zraka za dan 9.12.2020. godine odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, PKC, Bukinje, Lukavac i Žvinice. Kvalitet zraka ne može se ocijeniti na lokalitetu mobilna stanica Gračanica. Detaljne informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacionarnim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledati na web portalu rtvtk.ba.